Rano jutros pripadnici policijske uprave Tomislavgrad zaprimili su dojavu da je desetak mlađih muških osoba sa dva motorna vozila došao do džamije u mjestu Omerovići, te su iznijeli plinsku bocu, nakon čega su je postavili pred ulaz u dvorište džamije, te iz nje pustili plin. Nakon toga su uz galamu i psovke razvalili vrata na džamiji, te oštetili dva vozila u blizini objekta. Potom su se udaljili u pravcu magistralnog puta Tomislavgrad-Posušje, gdje su staklenom flašom razbili prozorsko staklo na jednoj porodičnoj kući. Stranka demokratske akcije najoštrije osuđuje jutrošnji vandalski napad na džamiju u Omerovićima, zastrašivanje Bošnjaka i uništavanje njihove imovine. Od opštinskih, kantonalnih, federalnih i državnih organa vlasti tražimo da poduzmu konkretne mjere kako bi se pružila adekvatna zaštita povratnicima. Pokrenut ćemo pitanje sigurnosne situacije povratnika, navode iz SDA. A povratnici u Prijedor i okolna mjesta strahuju za svoju sigurnost nakon napada na trojicu bošnjačkih mladića, od kojih je jedan teško povrijeđen. Prijedorčani koji žive u inostranstvu prekidaju godišnje odmore u strahu od novih incidenata i napuštaju ovaj grad. U povratničkim udruženjima odgovornim smatraju gradske vlasti, a prije svega policiju. Posljednji napadi na Bošnjake u Prijedoru posljedica su nerada policije koja nije adekvatno sankcionisala počinitelje dosadašnjih napada na vjerskoj i nacionalnoj mržnji, smatraju povratnici u Prijedor. Napadana su njihova imanja, svatovi, mladići koji su nosili zastave države BiH. Obično se to sve završavalo na policijskim istragama koje traju ove 10 godina i sve je to dovelo do stvaranja jedne velike doze straha i nesigurnosti među povratnicima i moram vam reći da broj povratnika na terenu rapidno opada, da ljudi polako odlaze. Ima tu jako mnogo razloga, ali prvenstveno čovjek sve može da pretrpe i izdura, ali kad dođu strahovi za vlastitu sigurnost, onda više nema ni patriotizma, ni ljubavi prema domovini, ni zavičaja, ničemu. Napadači na trojicu bošnjačkih mladića u Prijedoru su odmah uhapšeni, a utvrđeno je da se radi o osobama sa debelim policijskim dosjeima. Lica su znači, na licu mjesta lišena slobode i nakon kriminalističke obrade puštene su na slobodu. Nakon što smo dobili od nadležnog ljekara da se radi o teškim tjelesnim povredama, uz konsultaciju sa tužiocem dogovoreno je da ide krivično djelo teške tjelesne povrede protiv sva 4 lica. Iako je napad očito imao nacionalni motiv, nadležni tužilac nije zatražio pritvor, tako da su napadači na slobodi. Zato je nadležan tužilac i mi sve radimo u dogovoru sa njim. To bi se već trebalo obratiti nadležnom tužilaštvu. Tužilaštvo naravno ne može odraditi ako ne dobije izvještaj iz policije. Glavna adresa i glavni krivac po meni je policija, ali i svi drugi viši nivoi vlasti. Zbog narušene sigurnosti, Bošnjaci koji žive u inostranstvu prekidaju godišnje odmore, otkazuju ranije svadbe zakazane u Prijedoru i rezervišu ugostiteljske objekte u Federaciji, upozoravaju iz udruženja prijedorskih logoraša. Nema adekvatne reakcije ni sa entitetskog nivoa, a za povratnike u Prijedor nije dovoljna osuda gradonačelnika Marka Pavića i uvjeravanje da je situacija pod kontrolom. Ovdje su rane 90. godina još uvijek jako duboke i ovdje Prijedorčani nisu zaboravili 92. godinu kada su lokalne vlasti također nakon preuzimanja vlasti u Prijedoru rekla ne treba niko da brine za svoju sigurnost, mi preuzimamo odgovornost za bezbjednost svih građana Prijedora. Preuzeli su odgovornost i ta odgovornost je završila sa 3200 do sada registrovanih prijedorskih civilnih žrtava rata. Povratnici u Prijedor su ogorčeni i zbog izostanka reakcije sa državnog nivoa, a posebno bošnjačkih lidera koji ih spominju samo u svojim predizbornim govorima. Očekuju konkretnu reakciju kako bi se sačuvali oni koji su se vratili, a oni koji i 20 godina nakon rata žive izvan svojih domova, podstakli na povratak.